Usliši nas, Bože, Spasitelju naš, uzdari sa svih krajeva zemaljskih i oni daleko na moru, i milosti budi Gospodaru prema našim gresima, i smiluj se na nas, jer si ti milostivi Bog koji voliš čoveka, i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Premudrost, Česnjejši hermini, slavnjejši bez sravnjenja Serafim, bez isljenja Boga slava rošuju, slušuju Bogorodicu tja veličaje. tebi, Hriste Bože, nadu naša, slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i ninje i prisno i u vijeki vjekov. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče blago.